Prognostičari su za danas najavili sunčano i toplo vreme za ovo doba godine sa izuzetkom kotlina gde će se magla zadržati tokom većeg dela dana uz hladnije vreme u tim oblastima. To se kod nas i ostvarilo i nastavlja se višednevni period tmurnog vremena. Prema prognozi u petak, odnosno sutra i za vikend, bit će manje magle uz sunčane intervale i relativno toplo vreme za ovo doba godine i uz dnevne temperature od 6 do 12 stepeni. Početkom naredne sedmice bit će hladnije vreme sa kišom povremeno, tvrde meteorolozi. A što se biometeorološke prognoze tiče, očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se i dalje savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima i astmatičarima. Mogući su glavobolja i osjećaj uznemirenosti. Preporučuje se umerena fizička aktivnost.